Sve to plane koje su snabdevale Harkov uništene su, izjavio je premijer Ukrajine Denis Šmihal. Rusi su praktično uništili sve to plane koje su bile oko Harkova i snabdevale grad. Dovozimo mobilne kotlarnice male snage 1 megavata, izjavio je Šmihal na brifingu. Ruske oružene snage počele su sa udarima na ukrajinsku infrastrukturu 10. oktobra 2022. godine, 2 dana nakon terorističkog napada na Krimski most, za koji ruske vlasti krive ukrajinske specijalne službe. Udarci su usmereni na energetske objekte, vojnu industriju, komandne centre i komunikacije širom zemlje. Od tada vazdušne uzbune se svakodnevno oglašavaju u ukrajinskim regionima, a ponekad i u celoj zemlji. Portparol predsjednika Rusije Dmitri Peskov izjavio je da ruske trupe ne gađaju stambene objekte i društvene infrastrukturne tokom sukoba sa oružanim snagama Ukrajine.